Dakle, pogledajte do koje to mere ide. Nije to verovatno još izašlo u javnost, ali će izaći ovih dana. Pa dobro, ako samo povežemo priču da je Amerika odlučila u posljednjem trenutku da naoružava Azov, možda znamo ko stoji iza Azova. Odlučile da naoružava. A i Johnson da ih pohvaljuje u parlamentu britanskom. Prikazivali smo snimak ovdje, da. Znači da su oni sad aduti zapada u Ukrajini. Prema tome, kolega, da zaključimo. Oni imaju jasnu, to je kao kad radite doktorsku disertaciju, pa imate tezu, hipotezu, pa ide, hoćemo pod ovo i tako dalje, i sad to treba da realizujete. I ako se vaša teza i ona postavka potvrdi, i vi insistirate na tome, terate na tome, prema tome, a rat je važnija kategorija.